Uzbudljiva Kiplingova priča o dečaku Mogliju koji je odrastao u džungli i prihvatio njene zakone, a životinje kao prijatelje, uzbudljiva je svakom detetu. U dečijoj pozorišnoj radionici na osnovu ovog predloška realizovali su ansambl predstavu u kojoj je angažovano 30 njenih članova. Interesantno je da brat i sestra Milica i Dušan Simović tumače uloge glavnih junaka. Pritom Milica je u ulozi negativca, opakog tigra Širkana. Pa, prislišavali smo se stalno i stalno se deramo. Šta su vam rekli kod kuće za vaše uloge? Pa, meni je mama rekla, vi se bijete i kod kuće i na sceni. Ja sam uvek pokušavao da se uživim skroz, kao da sam ja stvarno odrastao sa džungli, sa vukovima. Predstave knjiga o džungli i grebanje režirao je Đorđe Đoković, koji rukovodi dramskim studijom 4 godine nakon smrti Slavice Urošević. Oko ove jedinstvene dramske radionice okupio se i stalni tim saradnika. Na knjizi o džungli kostimografija Ana Kolbjanova, muzika Ace Pečić-Pile, scenografija Filip Misita i plakat. A za grebanje je plakat Dejan Petrović, muziku smo sami birali i scenografiju smo sami radili, kostim ponovo Ana Kolbjanova, ne menjamo je za svaku predstavu je tu. Tekst mlade spisateljice Tanje Šljivar, Grebanje ili Kako se ubila moja baka, koji tretira pitanje odnosa prema osobama sa invaliditetom, realizovala je starija glumačka grupa. Na režiji ove predstave, kao i knjige o džungli, asistirao je Đorđe Nešović, koji je već 10 godina član dečje radionice i dramskog studija. On je igra u predstavi Grebanje. Pa, sjajno iskustvo i sa decom. Prvo ta premijera knjige o džungli, super je bilo raditi njih 30-ak i baš je bio lep proces kroz koji smo prošli, a i Grebanje takođe sa starijima i tu smo već bliže sa njima i generacijski. Tako da je to baš bilo zanimljivo. Predstave knjiga o džungli i grebanje ili Kako se ubila moja baka igraće se ponovo na maloj sceni Doma omladine 22. i 28. maja. Prva od 17, druga od 20 sati.